Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su u pretresu stana 35-godišnjeg muškarca pronašli i zaplenili 16 kesica sa praškastom supstancom sumnjivom na heroin. Pretres je izvršen po naredbi sudije za prethodni postupak. Protiv osumnjičenog za neovlašćeno držanje opojnih droga biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su rasvetlili provalu u prodavnici mešovite robe neposredno nakon prijave krivičnog dela. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinili ovu tešku krađu, protiv 36-godišnjeg i 39-godišnjeg muškarca sa područja Lazarevca biće podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu. Policija je kod njih pronašla ukradenu robu i vratila vlasniku. Konstitutivna sednica novog saziva Skupštine Vojvodine biće održana sutra u 10 sati. Na pokrajinskim izborima, koji su održani zajedno s lokalnim i državnim 24. aprila, koalicija koju je predvodila Srpska napredna stranka osvojila je 63 od 120 mandata. Predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić najavio je da će u koaliciju na pokrajinskom nivou pozvati Savez vojvođanskih Mađara i dodao da bi predsjednik te stranke Ištvan Pastor bio najbolji kandidat za mesto predsjednika pokrajinskog parlamenta. Gas Feromont od danas prirodni gaz za domaćinstva isporučuje po ceni nižoj za dinar i 32 pare po kubiku u odnosu na dosadašnju. Kubik gasa je do sada koštao 34 dinara 69 para bez PDV-a, a nova niža cena je 33 dinara 37 para, odnosno 36 dinara 70 para sa PDV-om. Stopa poreza na dodatu vrednost je 10%. Efekti ovog pojeftinjenja videće se na računima koje će javni snabdevač ispostaviti početkom jula za gaz potrošen u tekućem mjesecu. Radnici jedinice za održavanje naselja u javnokomunalnom preduzeću Čistoća su prethodnih dana uredili površine ispred zgrade opštine, osnovnog suda, doma zdravlja, centra za kulturu. U toku je priprema površina na samom centru Stare Pazove, a od sutra će se sezonsko cveće saditi u žardinjere u Novoj Pazovi. Čistoća održava javne površine i centre u svim naseljima, tako da će u narednom periodu raditi i tamo, rekao je direktor Čistoće Jovica Gagrica. Vremenski uslovi otežavaju ove poslove i mnogo je obaveza oko košenja trave, dodao je Gagrica uz napomenu da će do zadušnica urediti i sva groblja. Malu maturu sinoć su svečano proslavili učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki i na taj način obeležili završetak osmogodišnjeg školovanja. Posle okupljanja ispred škole gde su ih ispratili roditelji, prijatelji, komšije i rođaci, mali maturanti su se uputili u restoran Sunny Hill u Staroj Pazovi. Direktor škole Milan Predojević ima samo reči hvale za ovu generaciju koja iza sebe ima mnogobrojna takmičenja i zapažene rezultate. Učenica generacije je Jelena Sokolović, a njen najveći uspeh je osvojeno treće mesto na republičkom takmičenju iz srpskog jezika. Đaci osmog razreda danas završavaju školsku godinu, a polaganje završnog ispita male mature predviđeno je za 15., 16. i 17. jun. Testovi se polažu u matičnim osnovnim školama, gde će 19. juna na oglasnim tablama biti objavljeni i preliminarni rezultati. Nakon prijema žalbi 24. juna očekuje se objavljivanje konačnih rezultata, a 25. i 26. juna predviđeno je popunjavanje liste želja za upis u srednje škole. Konačan raspored po školama i obrazovnim profilima biće objavljen 4. jula, a upis đaka predviđen je 5. i 6. jula. Gradski hor Stara Pazova najavljuje za sutra prolećni muzičko-poetski koncert, za koji su pripremili hitove 70. i 80. godina. Kao gosti nastupiće jedan lokalni bend i pesnici koji će stihovima doprineti ovom koncertu u ljubavnom maniru. Koncert će biti u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 20 časova. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i toplo. Posle podne i uveče očekuje se razvoj oblačnosti, a biće uslova i za pojavu lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab do umeren zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura 14, a najviša dnevna 26 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.